organizaciji Kulturnog centra Novi Pazar i ove godine svečano je obeležen 20. novembar, dan Zavnosa, odnosno dan Sandžaka. Tim povodom održana je tribina pod nazivom Živeti ideju antifašizma, nakon koje je otvorena i izložba ručnih radova i narodne umetnosti. Tribina je organizovana u cilju podsjećanja na osnovnu ideju osnivanja Zavnosa, a to je antifašizam, sloboda i zajedništvo svih građana Sandžaka. O ovoj temi govorili su profesor dr. Sead Šemsović, profesor na univerzitetima u Sarajevu i Novom Pazaru, Salko Lubodar, direktor Centra za očuvanje i razvoj kulture manjina Crne Gore sa sedištem u Podgorici, Vahid Demirović, direktor biblioteke dr. Ejup Mušović u Tutinu i ispred gradske uprave Novi Pazar, profesor dr. Rifat Ređović. Imam čast da svim građanima Sandžaka čestitam Dan Sandžaka. To je jedan dan koji je sistematizovao sve ono što gaji ovaj prostor i ovaj narod. To je upravo opredeljenje prema dobru, kritikovanje i borba protiv zla, tako da i Zavnos, Zemaljsko antifašističko vijeće Sandžaka, jeste jedna kulminacija tog odnosa prema onim nazadnim idejama. Dakle, iako nema od 45. Zavnosa, ovaj narod, ovi krajevi su očuvali ideju da uvijek reaguju na one fašističke ideje, na nazadne ideje i sve ono što nas ne može voditi progresu. Dakle, još jednom želim da čestitam građanima Sandžaka, svih nacionalnosti, novaj dan koji je zaista znamenit i značaj kada je u pitanju ova mala teritorija sa puno historijski nekakvi dešavanja i događaja. Profesor dr. Sead Šemsović je istakao da fašizam nije ideja, već okvir koji podrazumeva preterivanje u nečemu. Svaka ideja, koliko god ona na početku izgledala lijepa, kada ona počne da ugrožava pravo drugog, ona dobija svu tendenciju, svu mogućnost da postane fašistička ideja. Ono što je osnovni pojam pod ovim terminom fašizam jeste zapravo, sad paragraf 3, jeste zapravo da Bošnjaci nemaju ono što se pojavljuje na zapadu trenutno, neofašističke ideje. Dakle, Bošnjaci kao jedna zajednica, bez obzira da li su u gradovima gdje su većinski ili manjinski narod, oni nemaju neofašističke organizacije. Zato jer nisu imali ni fašističke organizacije. Dakle, nisu se nikada organizirali u okviru desničarskih ideja, nacionalizma, šovinizma, radikalne desnice, tako da ni danas nemaju neofašističkih ideja. Ovo je bila prilika i za promociju tradicionalnih vrednosti uz učešće predstavnika različitih kultura na ovim prostorima. Mislim da smo postigli cilj, jer na izložbi su učestvovali, odnosno izložba još uvek traje, učestvovali su predstavnici različitih nacionalnosti, imamo predstavnika jednog goranske nacionalne manjine, imamo iz Ivanjice također vez Majke Hrabrost, zatim imamo Pazarski bazar udruženje, imamo učenike škole za dizajn, tekstila i kože, imamo pojedince i iz grada i sela. Izložbom ručnih radova i narodne umetnosti predstavili su se učenici škole za dizajn Novi Pazar, udruženje Pazarski bazar Rukotvorina i poznati i manje poznati pojedinci Suada Kurpejović, Zurifa Mekić, Dženita Lukač, Fifa Koca, Agnesa Iljazi, kao i gošće iz Ivanjice Zorica Ivićević iz udruženja Vez Majke Hrabrost. Svečanu notu o obeležavanju 20. novembra, Dana Sandžaka, dali su i članovi omladinskog hora Novi Pazar, kojim rukovode profesorke muzike Mubera Škrijelj i Alma Karišik.